Žirija Dragoljub Ilić-Ilke, odgovorni urednik muzičke redakcije, televizije i član Generacije 5. Miroslav Cetković, Cvele, muzičar, producent i član instruktora Bajaginih. Katarina Epštaj, muzička urednica na prvom programu Radio Beograda. Nenad Pejović, grupa Kanda Kođe i Nebojša. Vlada Radosinović, Radule, grupa Ateist Rap. Dobroslav Predić, muzički urednik u TV Beograd i član grupe Delarno Band. Naravno, tu su i Branka, urednik emisije Bum. Olga, urednik Hita 202. I tu sam i ja, Vlada Džet. Kao što Olga reče, prvi bend za večeras. Grupa Rok u ponoć iz Bajne Bašte. Ja sam Anđela Stefanović, ovo je Luka Kunčak, on je bas gitarista, ovo je Isidor, on je ritam gitarista, nisam rekla da sam pratić vokal, ovo je Aleksandar Đunisijević, on je solo gitarista, Jadžija Bubnjar, to je Dejan Adžić Bubnjar. Mi smo Rok u ponoć i rokama u svako doba dan i noć. Iz Male Bajne Bašte. Hoću da pozdravim svog razrednog, najbolji razredni, Vladan Vasić. A to morate pustiti. Očekujem iza svakog ćoška. Zemlja mi se penje po koži. A ispod kože strah se množi. Yeah.